Dobrodošli. Na Kosovu su u posljednja 24 sata od posljedica izazvanih koronavirusom preminule još dvije osobe, dok je prisustvo virusa potvrđeno oko 42 osobe od ukupno testiranih 3472 uzoraka, saopštilo je Ministarstvo zdravlja na osnovu podataka Nacionalnog instituta za javno zdravlje Kosova. U istom periodu oporavilo se 409 građana. Poštovani gledatelji, ovo su vijesti informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. NATO nastavlja da osigurava bezbjedno okruženje i slobodu kretanja, dok NATO i EU imaju zajednički interes za trajno političko rješenje u regionu, napisao je generalni sekretar NATO Jan Stoltenberg na Twitteru nakon današnjeg susreta sa specijalnim izaslanikom EU za dijalog Miroslavom Lajčakom, dan nakon što je sporazum postignut u Briselu. A policija Kosova demantuje navode Igora Simića da su njihovi pripadnici specijalnih jedinica bušili gume kamionima čiji su vlasnici Srbi, kao tendenciozne i neistinite. A danas je posljednji dan blokade sjevera Kosova. NATO je pozdravio sporazum postignut između Kosova i Srbije o smanjenju tenzija na sjeveru Kosova. Glasnogovornica Oana Lungescu rekla je da će KFOR odigrati ključnu ulogu u osiguravanju efikasne implementacije sporazuma, dodajući da će NATO nastaviti snažno podržavati dijalog koji vodi Evropska unija i druge napore usmjerene na normalizaciju odnosa između Kosova i Srbije. Inače, policija Kosova je demantovala navode Igora Simića, potpredsjednika Srpske liste i šefa poslaničkog kluba te partije, da su na prelazu Jarinje tokom noći izbušene gume teretnim vozilima čiji su vlasnici Srbi, koja su korištena za blokadu. U saopštenju za javnost se još dodaje kako radi pravilnog informisanja javnosti se demantuje tendenciozno i neistinito pisanje Igora Simića objavljeno na njegovoj društvenoj mreži Facebook pod naslovom Primitivizam kosovskih specijalnih jedinica u Brnjaku. Policija Kosova je izvršila službene provjere sa relevantnim jedinicama na terenu i dokazano je da su takvi podaci neistiniti, jer policijske jedinice nisu uključene ni pod kakvim okolnostima, stoga su takvi zapisi spekulacije nestabilni i politički orijentirani. Kako bi se destabilizirala situacija i okaljale elitne jedinice policije Kosova i da uprkos takvim špekulacijama policija nastavlja da obavlja svoj posao u sprovođenju zakona i Ustava Republike Kosovo u interesu očuvanja javnog reda i bezbjednosti u zemlji i za sve građane bez razlike. Prema sporazumu, sutra, 2. oktobra, će pripadnici specijalnih jedinica policije Kosova napustiti granične prijelaze, a simultano je predviđeno i da Srbi uklone barikade. Jedinice KFOR-a preuzeće poziciju od specijalaca u cilju osiguranja bezbjednosti i slobodnog kretanja ljudi i roba. Ministar zdravlja Kosova Arben Vitija podnio je ostavku danas kako bi se fokusirao na kampanju za lokalne izbore, koji su zakazani za 17. oktobar. Vitija je kandidat za gradonačelnika Prištine ispred vladajućeg pokreta Vetvendosije. Dužnost ministra zdravlja obnašat će zamjenica ministra Dafina Geđa Bunjaku. Vitija je na konferenciji za medije rekao da je odluku o ostavci na mjesto ministra zdravlja donio u koordinaciji sa premijerom Kosova Albinom Kurtijem, koji je i čelnik Vetvendosije, istakavši kako mu je bila čast da bude na čelu ministarstva zdravlja u vrijeme pandemije koronavirusa. Od sada ću biti dio drugog tima koji će biti fokusiran na naš glavni grad, rekao je on, dodajući da je dobio povjerenje premijera Kurtija u teškom, bolnom i poštovanom vremenu pandemije koronavirusa. Ministarstvo zdravlja u narednom periodu će voditi dosadašnja zamjenica ministra Dafina Geđa Bunjaku, koja je diplomirala na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Prištini, te je specijalista epidemiologije. Radila je u Nacionalnom institutu za javno zdravlje na odjelu za epidemiologiju. Bila je i dio tima instituta za pripremu i fazu upravljanja pandemijom COVID-19. Kosovske snage bezbjednosti od danas su jače sa 20 novih kadeta iz Centra za univerzitetske studije, koji su položili zakletvu pred zastavom Republike Kosova i svojim nadređenima. Zakletvu su kadeti položili na svečanosti u kasarni Adem Jašari u Prištini. Ovo je generacija 2025. U godini kada će se ovi kadeti pridružiti oficirima, u svom obraćanju njima ministar odbrane Armen Meha im je rekao da moraju steći potrebna i vojna intelektualna dostignuća da bi postali vođe. U svom profesionalnom i ljudskom usavršavanju trebate biti nadahnuti historijom slavnih ratova našeg naroda koji su vođeni doktrinom oslobađajućeg i zaštitničkog karaktera, a za uzor imajte svoje dragoceno vodstvo. Morate steći pravi intelektualni, vojni, fizički, moralni, etički razvoj i postati vođe sa snažnim karakterom koja pripada oficirima, kazao je ministar Mehaj.
Danas se navršava 24 godine od protesta studentskog pokreta 1997. godine koji su organizovani kako bi se suprotstavili okupaciji Kosova od strane Srbije i povratku studenata u univerzitetske prostorije. Na 24. godišnjicu studentskih protesta i u čast lika i dijela profesora Ejupa Statovcija, premijer Kosova Albin Kurti položio je vijenac na njegovom grobu prisjećajući se 90. godina aktivnog otpora, borbe za slobodu, ocjenjujući ga kao akademika i advokata otpora koji je bio na čelu univerziteta. Pored nasilnih mjera koje je srbijanski režim uveo na Prištinski univerzitet i izbacio studente i profesore sa univerziteta, on im je nametnuo i srpski nastavni plan i program. Ovi protesti se smatraju jednim od najvažnijih tog vremena. Kako bi rastirali mirni protest, srpska policija koristila je nasilje nad studentima i profesorima. Premijer Republike Kosova Albin Kurti je tokom današnjeg susreta sa nekadašnjim učesnicima i organizatorima protesta koji je napravio politički zaokret na Kosovu i veliki međunarodni odjek i članovima porodice pokojnog profesora Jupa Statovcija, profesorice Džite Halimi Statovci i Janilje Statovci, naveo kako se svakog 1. oktobra sjećamo marša 97. kada je hiljade studenata obučenih u bijelo sa voljom za slobodom i željom za znanjem zahtijevalo oslobođenje zgrada i univerzitetskog prostora od tadašnjeg srpskog režima. 1. oktobra 1997. godine prekinuta je duga tišina i strah i ljudi su počeli vraćati svoje dostojanstvo, kazao je Kurti. Osnovni sud u Prizrenu osudio je Bajrama Velijaja na kaznu doživotnog zatvora zbog ubistva supruge Armende Aliju Velijaj. Bajram Velijaj je 6. avgusta 2019. godine u naselju Novi život u Prizrenu usmrtio svoju suprugu Armendu Aliju Velijaj, ispalivši u nju iz pištolja 14 metaka. Nakon što je počinio ubistvo, Velijaj je tijelo supruge prekrio haljinom i sačekao dolazak policije. Pored optužnice za teško krivično djelo ubistva, tužilaštvo je Velijaja teretilo i za neovlašteno posjedovanje oružja. Žene iz Grnčara, sela nadomak Prizrena, važe za najvrijednije u ovoj opštini. Za dnevnice najviše rade u poljoprivredi. Vinogradarstvo je posebna priča. Rade od vezivanja i okopavanja do berbe koja je nedavno počela. Od marta do oktobra više desetina žena, manje muškaraca, studenata i srednjoškolaca iz Grnčara decenijama unazad svakog jutra organizovano odlaze da rade. Uglavnom poljoprivredne poslove, najviše u Prizrenskom regionu, ali često i u ostalim delovima Kosova. U Orahovačkom vinogorju nedavno je počela berba grožđa, a kao iskusne radnice angažovane su na berbi stonih sorti. Svaka od ovih domaćica ima svoju priču i razloge zašto radi ovaj posao. Ja rabotam tačno 17 godine ovaj posao. Moji roditelji, moj otac i majka, otac mi je kao grupovođa. Od 30 godine me uzev da radim so njego. Ja so ovaj posao ranim i familija, školujem i dva sina. Živim skromno, siromašno skoro. Muž mi je penzioner, srčani bolesnik mi je. 180 eura mi je penzija. Ja radim 35 godina u vinograd. U Orahovac se suva reka, radim, privatno radim, svegde da bi zdražala muža. Plata je ovde mala, a privatno veća je plata, ljep davaju, više se radi, a ovde manje plata je, ljep ne davaju. Siromašni živimo. Da moj sin završi u Prištinu, znači da upiše albanski i da dovrši one ispite na bošnjački jezik. Tu me je spasilo, tu i sin tako završio sin školu, završio fakultet, završio master i dobio licencu, sad mi radi kao advokat. Zadovoljan sam, nema šta kao roditelj, nema šta da kažem. Od ovoga sam stvorio dosta i dan danas radim opet, hvala Bogu, zdravo sam, dobro sam. Problema nemam nikad. Nikad nisam imao problema sa ovim ljude ovde što su meštane. I toliko nas primili kao da smo rođena familije. U posljednje vreme nisu baš najpovoljniji uslovi, pogotovo oni finansijski, ali mesečno mogu da zarade solidnu platu. 2008. sam došao na berbu i od 2008. ja radim ovde neprekidno. Radimo pod ugovor. Zadovoljni smo, malo je dnevnica, ali u odnosu na drugo kad gledaš,
druge firme privatne i građevinu. Tu je negde to, znači, ali nema 7 sati radno vreme, 7-8 sati bez hrane. Ranije smo imali dnevnicu isto kao stalni radnici, samo što mi smo u lakši položaj, nemamo norme. Jako dobra grupa i prekrasna grupa. Ja ti kažem, nemamo bolje grupe nego Bošnjaci što imamo od 30 ljudi i bere stolne grožje tu i muskat italijan. Jako se dobro, jako sam zadovoljan kao direktor vinogradarstva. Osim ove, još jedna ili dve grupe, najviše žene iz Grnčara, rade ova i slične poljoprivredne poslove. Na Kosovu vikend sunčan sa naoblakama mjestimice. Prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova, temperature od minimalnih 4 do maksimalnog 21 stupnja Celzijusa. Poštovani gledatelji, bile su ovo vijesti, informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Ugodan vikend!